preko 300 učesnika iz Bosne i Hercegovine, zemalja regiona, ali i šire. Takmičenja u 5 sportova. Atletika. Stoni tenis. Košarka. Plivanje. Cilj projekta je promocija prava i mogućnosti osoba sa poteškoćama u razvoju. Fudbal. Healthy program, edukativne radionice, humanitarni koncert. Ambasadori projekta: Igor Emkić, Amel Tuka, Asmir Begović, Mirsad Bektić, Damir Hadžović, Roberto Soldić, Elvir Bović. Tuzla, prijateljsko takmičenje specijalne olimpijade paralel od 7. do 12. maja. Bolje drugačije.